radim još jedan projekat koji se tiče isto ženskog preduzetništva, ali više sa onog aspekta poljoprivrednog turizma i po prvi put smo radili sa organizacijom Caritas, tako da i taj projekat u toku, isto u pitanju edukacije žena. Mislim da su te edukacije i tekako značajne za žene, volela bih da one to prepoznaju iz razloga što na tim skupovima i događajima su na izvoru informacija mogu da dobiju različite podatke i o dostupnim izvorima finansiranja i kako uopšte sebi mogu da olakšaju posao za ubuduće, kako da plasiraju proizvode na tržište. Mislim, jako je bitno da prosto dobijemo pažnju svih tih žena koji se bave biznisom, da je edukacija u svakom trenutku veoma bitna i da je informacija nešto što je danas od velikog značaja.